Birački spisak Srem. Grad Sremska Mitrovica. Ukupan broj biračkih mesta 57 plus 1 u Kazneno-popravnom zavodu Sremska Mitrovica. Ukupan broj upisanih birača 68.362. Opština Inđija. Ukupan broj biračkih mesta 37. Ukupan broj upisanih birača 40.265. Opština Ruma. Ukupan broj biračkih mesta 43. Ukupan broj upisanih birača 45.773. Opština Irig. Ukupan broj biračkih mesta 14. Ukupan broj upisanih birača 8.981. Opština Pećinci. Ukupan broj biračkih mesta 30. Ukupan broj upisanih birača 15.559. Opština Stara Pazova. Ukupan broj biračkih mesta 53. Ukupan broj upisanih birača 55.200. Opština Šid. Ukupan broj biračkih mesta 39. Ukupan broj upisanih birača 29.297. Ukupno Srem. Ukupno biračkih mesta 274. Ukupan broj upisanih birača 263.437.